Radnička 22 preko puta Ade. Telefon 3538555. Rukometaši Radničkog izborili su plasmanu u četvrtfinale Evropskog Challenge Kupa. S obzirom da su tokom prethodnog vikenda dva puta u hali Jezero savladali švajcarsku ekipu St. Otmar iz St. Galena, najpre sa 27-24, a potom i sa 30-28. Oba meča bila su prilično slična, tokom kojih je kragujevački tim znao da stekne solidnu prednost od 9, odnosno 5 golova u revanšu, ali su Švajcarci tokom oba susreta obeležili period od poslednjih 15 minuta, kada su, zahvaljujući sjajnoj odbrani 3-2-1, uspevali da mečove vrate u rezultatsku neizvesnost. Pogotovo im je to pošlo za rukom u drugom susretu, jer su u 55. minutu stigli i do izjednačenja 26-26, ali je kvalitet ipak bio na strani Radničkog. Blistali su Zlatanović i Cvetinović u prvom, njihove role preuzeli su Radojević i Šmigić u drugoj utakmici uz standardno dobrog i zapaženog Đukića, a sigurno da i svi ostali posle četvrte pobjede u Evropi zaslužuju sve pohvale. Trener Slobodan Jokanović je bio mišljenja da je u prvom susretu njegov tim propustio veliku priliku da ubedljivije savlada rivala, a da je u drugom meču kragujevački tim imao sreće. Već sada su misli okrenute novim iskušenjima u Challenge Kupu, ali i nastavku takmičenja na domaćoj sceni. Srbija je jedina zemlja koja će imati dva predstavnika u četvrtfinalu Challenge Kupa, s obzirom da se kvalifikovao i beogradski Partizan, baš kao i portugalska Benfica, grčki AEK, rumunski Bakau, slovenački Koper, norveški Arendal i poljski Azoti Pulavej. Ko će s kim igrati bit će poznato posle sutrašnjeg žreba koji će se održati u Beču, a četvrtfinalne utakmice na programu su krajem marta. U trećem ovosezonskom meču košarkaši Radničkog drugi put su poraženi od beogradskog Partizana. Ovoga puta u utakmici 22. kola NLB lige crno-beli su triumfovali sa 80-64, u najvećoj meri zahvaljujući boljoj igri tokom poslednje četvrtine. Domaćin je dobro počeo meč, vrlo lako došao do prednosti, koja je u jednom trenutku u prvoj četvrtini iznosila 11 poena, 21-10. Međutim, u sledećem periodu igre, Radnički je uspeo da preokrene rezultat, a najveću prednost imao je kod rezultata 30-25. Ipak, na odmor se otišlo sa vođstvom Partizana 40-39, koje je svakako ostavilo nadu u eventualnu pobedu. Međutim, opterećeni većim brojem prekršaja, uz slabiji procenat šuta iz igre, izabranici trenera Miroslava Nikolića u nastavku utakmice nisu uspeli da se adekvatno suprotstave aktualnom šampionu, koji je tokom poslednje četvrtine pokretnom serijom od 8 uzastopnih poena došao i do dvocifrene prednosti, koja je i omogućila novu pobedu, u kojoj je najefikasniji bio Jan Veseli sa 19 poena. Na drugoj strani, Mike Lee je postigao 24 poena,
uz ukupan indeks 30 bio je najkorisniji igrač na utakmici, a ujedno je imao i treće igračko otvorenje u 22. kolu NLB lige. We definitely need to play better defense. Trebali smo definitivno igramo bolju odbranu. You know, some of our threes, I know we're a three-point shooting team, we just wasn't making a lot of shots today. I dosta smo šutirali i nismo uspeli najprije za tri poena. And that's where we needed our defense to be better. I jednostavno naša odbrana mora biti bolja. So I think we lost the game on the defensive end of it. I mislim da smo izgubili utakmicu zbog odbrane. Trener Kragujevčana Muta Nikolić je u potpunosti svestan grešaka koje su njegovu ekipu odvele u poraz, uz nadu da će se one ispraviti dodatnim radom na treninzima. Šta mi ostaje? Na treninzima poboljšamo to, što kažemo, Michael Lee odbranu. Jeftine poene smo i za kucavanja primili. Radit ćemo na treninzima na tome i to je to. Mi smo i prešli plan. Mi smo se borili kako je stojao situacija sa igračima na početku sezone 4 dana, dobili smo 4 igrača, nespremni 4 igrača, pa smo izgubili onda 2 kuće. Mislim da je bio Nimburg i Gokea. Pa smo posle sa trenerima napredovali u igri i igrali smo mnogo bolje. Ono što se od nas očekuje, mi smo za opstanak u ligu ljudi. Mi isto grcamo kao svi klubovi, ali dobit ćemo ove 2 vjerojatno kući. U Kragujevcu, pred našim đavolima, teško se dobija. Vi to znate. Do kraja ove sezone kragujevački tim će odigrati još 4 utakmice u regionalnom takmičenju. Najprije će se u nedelju na parketu u hali Jezero sastati sa starom mušterijom, vršačkim Hemofarmom, posle čega sledi duel sa Širokim u Širokom Brijegu, dolazak CDVite i na kraju gostovanje Olimpiji u Ljubljani. Odbojkaši Radničkog Kredibanke nisu uspeli da se plasiraju u finale Kupa Srbije. Njih je u polufinalnom susretu, održanom u Beogradskoj hali Šumice, savladala Crvena zvezda sa maksimalnih 3:0, a po setovima bilo je 25-20, 28-26 i 25-22 u korist crveno-belih, u meču koji je trajao 83 minuta. Kragujevački tim je propustio da realizuje brojne šanse, pogotovo u drugom i trećem setu, što su Beograđani znali da iskoriste i na kraju su zasluženo slavili. Najefikasniji u polufinalu u timu Radničkog Kredibanke bio je Opačić koji je zabeležio 12, a Stevanović je ostvario za poen manji učinak. Na drugoj strani Petković sa 15 i Terzić sa 14 poena sigurno su predvodili Crvenu zvezdu na putu ka finalu. Futsal reprezentacija Srbije uspjela je da izbori plasman na evropsko prvenstvo, koje će se u januaru naredne godine održati u Hrvatskoj. U poslednjoj utakmici na kvalifikacionom turniru u Holandiji, naša reprezentacija savladala Finsku sa 6:0, čime je kao jedna od najboljih 5 drugoplasiranih selekcija na turnirima izborila plasman u konkurenciju najboljih 12 nacionalnih timova u Evropi. Srbija je takmičenje u Hondi počela nerešenim ishodom sa domaćinom 3-3, dok je od Rusije poražena sa 3:0. Selektor Aco Kovačević je poverenje u nacionalnom timu ukazao devetorici fudbalera Kragujevačkog Ekonomca, od kojih se u poslednjem susretu Kocić 3 puta upisao u strelce, a 1 gol je postigao Cvetanović. Inače, popularni studenti u sredu nastavljaju sa igrama u nacionalnom šampionatu, kada će se od 18:30 sastati sa Vik Naisusom, a 2 dana kasnije i sa ekipom Niša 92. I don't know why so many people live in the past. It wasn't better to be young then. You should create your own icons and way of life. Because nostalgia isn't glamorous. If I had one thing to say, it would be live your life now. Citroën, créative technologie. Citroën Vitro Group.
Radnička 22 preko puta AD. Telefon 3538555.